Prema biltenu policijske stanice Visoko, 15.3.2018. godine na području policijske stanice Visoko nije bilo prijavljenih krivičnih djela. Nije bilo evidentirani slučajeva narušavanja javnog reda i mira. Izvršen je uviđaj na licu mjesta jedne saobraćajne nezgode u kojoj nije bilo povrijeđenih lica, dok je na vozilima nastupila manja materijalna šteta. Policijski službenici kontrolisali su 45 vozača i vozilo, kojom prilikom su uručili ukupno 20 prekršajnih naloga. Vozači su sankcionisani za prekršaje počinjene u saobraćaju kao što su upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola, upravljanje vozilom bez položenog vozačkog ispita, prekoračenje dozvoljene brzine, nepropisno parkiranje, neposjedovanje potrebne opreme ili dokumentacije. Na zahtjev građana izvršene su 3 asistencije. U svim navedenim slučajevima intervenisali su policijski službenici i protiv počinilaca preduzeli zakonom predviđene mjere i radnje. Redovno se vrši kontrola saobraćaja sa posebnim akcentom na nepropisno parkirana vozila ulicama gdje je evidentna veća frekvencija kretanja pješaka.